Hvala Allahu gospodaru svjetova. Neka je salavat i selam na posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Draga i poštovana braćo, prošlo je više od 7 dana kako se desio tragični događaj u kojem su ubijena dvojica policajaca u našem gradu. Pa, iako pokušavamo da se oslobodimo osjećaja nevjerice, ogorčenosti i zabrinutosti zbog stanja u kojem se nalazimo, ipak teško u tome uspijevamo. I taman kad pomislimo da nas više ništa ne može iznenaditi, jer smo se svega i svačega naslušali i nagledali, kako često znamo kazati, ipak se nanovo iznenadimo i začudimo zbog postupaka onih kojima ništa nije sveto, ni Božji zakon, ni zakon države u kojoj žive, ni život druge osobe, ni tuđa imovina, niti čast drugoga. Njihovi strašni postupci i nedjela često su nam iskušenja i uzrokuju nam probleme. Nadamo se da će za njih biti kažnjeni i da će im biti presuđeno na ovozemaljskim sudovima, a kao vjernici ubijeđeni smo da će i konačan sud i konačna kazna stići na sudnjem danu. Važno je da se podsjetimo u današnjoj hutbi da su veća iskušenja za nas naša djela i naši postupci, jer ćemo za njih biti pitani i za njih ćemo račun polagati. To, da li su naši postupci dobri ili loši, da li su pohvalni ili pokuđeni, za sve to ćemo odgovarati i biti nagrađeni ili kažnjeni. وَمَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Kako ste radili, tako ćete nagrađeni ili kažnjeni biti. Kako ste radili, tako će vam suđeno biti. Draga braćo, Allah dželešanuhu nas stavlja na ispit. Dao nam je mogućnost izbora da se držimo halala, onoga što nam je dozvolio, da se držimo njegovih propisa, granica i umjerenosti, ili da odaberemo haram, odnosno da činimo ono što je on zabranio, da se odamo grijehu i griješenju i da prelazimo granice. Ali šta god da odaberemo, Allahu dželešanu je to poznato. On je o svemu obaviješten. Ma asabe min musibetin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna zalika ala Allahi yasir. Nema nevolje koja zadesi zemlju i vas, a koja nije prije nego što je damo zapisano u knjizi. To je Allahu uistinu lahko. Likej la ta'sav ala ma fatakum, wa la tafrahu bima atakum, wallahu la yuhibbu kulle muhtalin fahur. Da ne biste tugovali za onim što vam je promaklo, a i da se ne biste previše radovali onome što vam on daje. Allah ne voli nikakve razmetljivce, hvalisavce. Dakle, uzvišeni gospodar nas opominje da ne tugujemo za onim što nam je promaklo, jer da je bilo zapisano, sigurno bi se to i desilo. Također nas opominje da se previše ne radujemo onome što nam Allah dželešanuhu dadne, da se ne hvalimo pred ljudima sa onim što imamo, jer nam je to Allah dželešanuhu darovao. Nije to samo našim trudom i zalaganjem stečeno, nego je to Allahova dželešanuhu odredba i dar, blagodat nama. Stoga, Allahove dželešanuhu blagodati ne smijemo uzimati i koristiti drsko i umišljeno i ponašati se nadmeno. Allah dželešanuhu
ne voli one koji se razmeću, koji se ohole i prkose drugima. Zato je vjernik u blagostanju i sreći umjeren i zahvalan gospodaru svjetova, zahvalan Allahu Dželešanuhu. A u nedaćama, iskušenjima i žalosti vjernik je strpljiv, dostojanstven i staložen. Ma asabeke min hasenetin fe min Allah. Wa ma asabeke min sejietin fe min nefsik. Sreća koja ti se dogodi od Allaha je. A nesreća koja te zadesi, sam si je zaslužio, kaže Allah Dželešanu. Ako razmislimo o stanju i vremenu u kojem živimo, o iskušenjima s kojima smo suočeni, možemo se zapitati da li je ovo naše vrijeme, ono vrijeme o kojem je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike govorio muhadžirima da će doći to vrijeme, kazavši im: o skupino muhadžira, ljudi će biti iskušani sa pet stvari, pa molim Allaha Dželešanu da i vi ne doživite. Prvo, neće se među ljudima pojaviti nemoral, zinaluk, prostitucija, koji će javno činiti, a da se među njima ne prošire bolesti koje nisu bile poznate onima prije njih. A mi, draga braćo, danas svjedočimo bolesti side i drugim zaraznim bolestima koje su posljedica javnog činjenja nemorala i legalizacije prostitucije. Drugo, neće ljudi početi zakidati i varati pri vaganju i mjerenju, a da ih neće zadesiti glad, oskudica i kriza, kao i nepravda, zulum njihovih vladara. Kao što znate, i sa pojavom varanja smo suočeni u manjem ili većem obliku. Često je riječ o tajnim, skrivenim prevarama i malverzacijama velikih razmjera, koje budu uzrok velikog broja gladnih, siromašnih i unesrećenih, a nerijetko i vladavine nepravednih vladara. Treće, neće ljudi prekinuti davati zekijat na svoj imetak, a da im neće biti uskraćena kiša s neba i da nije stoke, da nije hajvana, kiša im nikako ne bi padala. Ne dozvolimo da zbog neizvršavanja obaveze zekijata budemo iskušani gubitkom blagodati kiše i blagodati pitke vode. Četvrto, neće ljudi prekršiti ugovor sa Allahom Dželešanuhu i njegovim poslanikom, a da Allah neće dati da nad njima zavlada strani neprijatelj koji će im otimati ono što je u njihovom posjedu. Potrudimo se i budimo odlučniji i istrajniji u izvršavanju dužnosti prema Allahu Dželešanuhu i slijedjenju sunneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kako ne bismo bili iskušani neprijateljima izvana i kako nam u vlastitoj domovini ne bi bila uskraćena osnovna ljudska prava. Peto, kada god njihove vođe ne budu sudile po Allahovoj knjizi i budu uzimale samo dio od onoga što je Allah Dželešanuhu objavio, Allah će dati da među njima zavlada razdor i svađa. Nadamo se da će Allah Dželešanuhu primiti naše dove, da ne bude razdora i svađa među onima koji nas vode,
jer iščekujemo napredak i prekid šutnje i stagnacije, a otvaranje dijaloga i dogovora među onima koji donose odluke o procesima u našoj domovini, jer se nadamo boljem, nadamo se dobru, svjesni značenja riječi Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kada kaže: dogovor o dobru korisniji je od šutnje, a šutnja je opet bolja od dogovaranja u zlu. Draga braćo, trajna obaveza vjernika jeste da dobra djela činimo, a da se loših postupaka klonimo. Da na blagodatima i blagostanju zahvalni budemo i da umjereni budemo, a da u nedaćama, tegobama i iskušenjima budemo strpljivi i staloženi, kako bi lahko račun pred Allahom Dželešanuhu na sudnjem danu položili. Molim Allaha Dželešanuhu da nas učvrsti na pravom putu, da nam se smiluje, da nas sačuva od grijeha, amin, da nas pomogne u nedaćama i iskušenjima, da nas pomogne u dobru i umjerenosti, da nam podari sreću i spas i na ovom i na budućem svijetu. Amin, ja rabbel alemin. Još samo da vas obavijestim da će u organizaciji Uprave za vjerske poslove Rijasta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini 3. i 4. novembra, to jest sutra i preko sutra, biti održano 3. regionalno takmičenje u Hifzu časnog Kur'ana. Svečano otvorenje takmičenja će biti večeras nakon akšam namaza u Gazi Husre Begovoj biblioteci, a nastupi takmičara, odnosno samo takmičenje, će se održati sutra i preko sutra. Takmičenje je otvorenog tipa, stoga pozivamo sve zainteresirane da nam se pridruže večeras i u naredna dva dana. Ela inna ahsana al-kelam wa ablaga al-nizam, kelamullah.